Gospodine Jovanoviću, da odložite pištolj, da malo razgovaram. Krenula su takmičenja, atletika je predivan sport, kraljica sportova. Došli su mladi iz više gradova, evo da kažemo ko sve učestvuje. Učestvuju okrug, odnosno međuokrug Pirot i međuokrug Leskovac. Iz okruga Pirot tu su sve naše škole i ekipa iz Dimitrovga, da ima nekoliko pojedinaca iz Babušnice. A kod Leskovca ne znam iz kojeg su, ima Vlastince, ima tu Lebana, ima Vranje, nema atletiku, tako da, eto, to je to što... Koje su discipline, otprilike koliko takmičara ima i šta dalje? Discipline su 100, 300, 400, 600, 800, 1000, skokovi, skoku dalje, kugla i štafeta 4x100. Pobednici sa ovog međuokružnog takmičenja idu 10. juna na državno prvenstvo u Novi Sad. Dakle, boduje se ekipno i boduje se pojedinci. Da, tako. Boduje se ekipno i plus pojedinačno. Najbolja ekipa ide i najbolji pojedinac. To je ukratko, eto, vremena služi. Ja se bojao da će kiša. Nema kiše, završit ćemo ovo takmičenje na vreme i na zadovoljstvo svih ovih učenika i učenica koji su došli da se takmiče. Prve neke ocene? Pa zaista ne znam, ja sam starter na ovom atletskom takmičenju, ali pošto sam i bivši atletičar i atletski trener i sudija i atletika mi je u srcu, kvalitet je iz godine u godinu sve slabiji i slabiji. Vidim to i zbog toga vas pitam, deca padaju na cilju. Jeste, vrlo je malo atletičara, vrlo je malo učenika koji se bave atletikom. Ima tu pojedinaca koji iskaču od ovoga što sam rekao, ali... To su aktivni atletičari. Da, to su aktivni atletičari. Ne može štafeta da se radi dva dana pre početka? Ne, pa ne može ništa. To sam vidio ovde na stadionu. Ne može ništa da se radi dva dana pre samog. Ne može ni košarka, ni bilo koji sport. U životu ne može. Ne može ništa. Dva dana. Ali ajde, ove godine i vremenski uslovi nisu najmišli na ruku, tako da i kolege profesori nisu baš mogli da dođu ovde na stadion. A i sami ako ste snimili, vidite kakva nam je atletska staza. Nadam se da ćemo kao opština smognuti snage da stavimo tartan na ovu atletsku stazu i tek onda možemo da razmišljamo o atletici u našem gradu. Pa dobro, osim opštine ima tu još ko sve može da pomogne, ali čekat ćemo. Da.